Crna Gora će krajem januara dobiti dovoljne količine Sinopharmove, odnosno kineske vakcine protiv koronavirusa. To je dogovoreno na sastanku između visokih predstavnika ove kineske kompanije i ministarke zdravlja Crne Gore Jelene Borovinić-Bojović. Međutim, saopšteno je i da se ostaje pri ranije izrečenom stavu da će prva vakcina kojom će započeti imunizacija u Crnoj Gori biti sa evropskim sertifikatom, te da se radi o Pfizerovoj vakcini. Juče je i dr. Sergej Boljević sa Moskovskog univerziteta održao sastanak sa Ministarstvom zdravlja o potencijalnoj nabavci vakcine Sputnik V. Što o svim ovim vakcinama misle u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, mi u nastavku pitamo Minu Brajović, šeficu Kancelarije SZO za Crnu Goru. Dobro jutro i dobrodošli. Ajde, dobro jutro vama, dobro jutro poštovanim gledaocima i hvala puno na ljubaznom pozivu da gostujem kod vas jutros. Evo da počnemo od ove kineske vakcine. Juče je bila ta informacija da će krajem januara stići dovoljne doze. Šta nam vi možete reći o toj vakcini? Kakav status ona trenutno ima kada su sve dozvole u pitanju koje vakcine treba da prođu i o kakvoj vakcini je riječ? Pa, u principu i na samom početku da kažem da su u toku konsultacije između našeg tima koji je u Kini i koji zapravo u tim direktnim razgovorima sa predstavnicima obje kompanije koje ste pomenuli, Sinopharm i Sinovac, zapravo sprovodi taj proces evaluacije, odnosno procjene da li su u potpunosti ispoštovani vrlo rigorozni zahtjevi i međunarodni standardi kada je riječ o dobroj proizvođačkoj praksi. Razlog zašto je naš tim, da kažem, u ovim konsultacijama i zašto se sprovodi ovaj proces jeste što, kao što znate, Svjetska zdravstvena organizacija ima svoje procedure, takozvani proces prekvalifikacije, koji ima za cilj da se zapravo ispita da li su ispunjeni svi uslovi kada je riječ o vakcinama. Mi to također radimo i za lijekove, a također radimo i za dijagnostička sredstva, materijale, kitove, testove itd. Da li je vakcina u konkretnom slučaju bezbjedna za administriranje, da li je kvalitetna i da li je djelotvorna. I da istaknem i to da mi smo, kao što znate i kao što su građani obavješteni, mi smo već prekvalifikovali jednu, istina, do sada vakcinu protiv COVID-19. To je Pfizer-BioNTechova vakcina. To je bilo 31. decembra i izdali smo već preporuke u smislu njenog administriranja i njenog korištenja i efekata i ciljnih grupa i slično. Također bih željela da istaknem i to da smo u međuvremenu zaprimili dosijeje i drugih proizvođača, uključujući AstraZeneca i Moderna. Ono što imam kao informaciju jeste da očekujemo da ćemo do kraja ovog mjeseca zaprimiti također i par dosijeja i drugih proizvođača kako bismo mogli da pokrenemo taj proces prekvalifikacije. Ono što je veoma važno da istaknem jeste da u suštini ovaj proces prekvalifikacije je zapravo značajan i on je u neku ruku jedna vrsta preduslova da bi vakcina koju Svjetska zdravstvena organizacija prekvalifikuje mogla kroz sistem COVAX-a i COVAX platforme da zapravo bude distribuirana širom svijeta i da UN agencije mogu da uđu u postupke nabavke za određene zemlje kada je to potrebno. Međutim, sa druge strane, isto je tako važno zbog naših građana da znaju da činjenica da nekad za neku vakcinu Svjetska zdravstvena organizacija nije sprovela proces prekvalifikacije, znači nije udarila taj svoj pečat da se radi o bezbjednoj, kvalitetnoj i djelotvornoj vakcini, to u principu ne ograničava nacionalne vlasti, zdravstvene vlasti bilo koje zemlje širom svijeta u smislu da oni suvereno odlučuju na osnovu te neke procjene, da kažem, onoga što je na osnovu svih njihovih raspoloživih podataka o epidemiološkoj situaciji, trendovima, opterećenju zdravstvenog sistema i druge faktore uzimaju u obzir, da li je da procijene zapravo rizik po javno zdravlje i sa druge strane benefite i da prateći svoju regulativu, zapravo donesu odluku o tome da li mogu da autorizuju nabavku određenog proizvoda. Da li to znači da u ovom trenutku Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje jedino Pfizerovu vakcinu? Ne. To zapravo znači da u ovom trenutku od 31. decembra imamo jednu vakcinu koju je Svjetska zdravstvena organizacija prekvalifikovala, da su u toku konsultacije sa Pfizer-BioNTechom da i ova njihova vakcina zapravo uđe kroz COVAX platformu i da bude distribuirana kroz COVAX platformu.
A sa druge strane, kao što sam rekla, to također znači da smo mi otvoreni i kao što sam istakla, mi zaprimamo dosije. Ali za sad jedina ova vakcina je prošla vašu saglasnost. To je jedina vakcina koja je prošla naš proces prekvalifikacije. Iz ministarstva su kazali i da ostaju pri tom stavu da će prva vakcina biti sa evropskim sertifikatom, odnosno da će to biti upravo Pfizerova vakcina. Zašto se insistira na tome da to bude vakcina sa evropskim sertifikatom? Da vam kažem, meni je negdje potpuno i razumljivo i zaočekivati da Ministarstvo zdravlja sa jedne strane pokušava da napravi i aranžmane i koliko sam shvatila manje više ti aranžmani su već negdje perfektuirani, da relativno brzo i Pfizerova vakcina bude u Crnoj Gori iz prostog razloga što, kao što sam rekla na startu, to je vakcina koju je odobrila i Evropska agencija za lijekove kao jedan, da kažem, od par najstrožih regulatornih autoriteta, pogotovo je to važno za zemlje koje su u regionu Evrope, a naročito za zemlje koje u suštini imaju aspiraciju i strateško opredjeljenje da se pridruže porodici zemalja članica Evropske unije. A sa druge strane moram da kažem i to da mislim da je to jedan strateški potez u smislu činjenica je da su ti proizvođački kapaciteti na globalnom nivou veoma ograničeni. I vidimo i neke druge izazove s kojima se suočavaju, naročito male zemlje i zemlje ovog srednjeg i niskog nivoa razvoja. Tako da mislim da je strateški posmatrano jako dobro što Ministarstvo zdravlja u suštini pregovara i pokušava da proširi tu lepezu proizvoda, odnosno vakcina, koje bi mogli da nabave kako bi zbog ograničenih kapaciteta i doza mogli u suštini da prosto koriste nekoliko vrsta vakcina. Pri čemu moram da istaknem i to da recimo shodno nacionalnim propisima i regulativi i zakonu o lijekovima vrlo jasno je propisano koje vakcine mogu i koje mogu da budu nabavljene od strane nacionalnih vlasti. Tu definitivno spada ova Pfizerova vakcina, ali isto tako je propisana i druga mogućnost da vlada može bliže da propiše uslove nabavke i u drugim slučajevima. Ali imali smo informaciju da Norveška je objavila da nije utvrdila vezu između vakcine Pfizer protiv COVID-19 i smrti vakcinisanih osoba u toj zemlji. Oni su preporučili ipak doktorima da prije vakcinacije procijene zdravstveno stanje starijih i osjetljivih osoba. Od početka kampanje, odnosno od kraja decembra, ta skandinavska zemlja prijavila 33 smrtna slučaja starijih osoba koje su primile prvu dozu. Jeste. Mi smo također zvanično zaprimili tu informaciju već prošle sedmice. Taj broj se, nažalost, povećao. Prema informacijama koje smo mi dobili od nacionalnih zdravstvenih vlasti Norveške, radi se dominantno o osobama starije životne dobi i koje su bile u suštini već, da kažem, krhkog nekog zdravstvenog stanja i da mi, naši ekspertski timovi zajedno sa norveškim nacionalnim vlastima u principu ispituju detaljnije te slučajeve, tako da u ovom trenutku još uvijek nemamo neke dodatne informacije, ali ono što moram da kažem jeste da u principu da je upravo su nacionalne vlasti Norveške dale preporuku da, kao što ste rekli, da zdravstveni radnik u konkretnom svakom slučaju procjenjuje da li je veći rizik ili benefit i čak je i negdje preporučeno da u suštini osobe za koje je procijenjeno da je pred njima jedan vrlo kratak vremenski period u smislu daljeg života, da te osobe u suštini ne budu vakcinisane, ali svakako to će da bude predmet vrlo detaljne istrage i analiza. Ali zadana vakcina upravo ne služi da zaštitimo stariju svakako, populaciju. Svakako i to će biti zapravo, kao što sam rekla, i predmet daljih analiza i daljeg istraživanja. U ovom trenutku zaista nemamo neke dodatne i detaljne informacije. U Crnoj Gori boravi dr. Sergej Boljević sa Moskovskog univerziteta. On je održao sastanak i sa Ministarstvom zdravlja. Jutro se informacije o vijestima da će stići i doze ruske vakcine Sputnik V. Sad, on je u gostovanju u našoj emisiji kazao da su u toku pregovori sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom i da očekuju da ćete do kraja januara preporučiti ovu vakcinu. Da li su oni vama dostavili u međuvremenu neophodnu
potrebnu dokumentaciju i jeste li se uvjerili da je ta vakcina bezbjedna? Da. Ja sam čula tu informaciju isto od uvaženog profesora prateći vaše vijesti, odnosno gostovanje kod vas u jutarnjem programu. Ja sam rekla na početku da smo mi zaprimili nekoliko dosijeja. Ja lično nemam tu informaciju da se konkretno radi i o ruskoj vakcini. Međutim, sa druge strane, to je jedna vijest koja bi svakako bila za pozdraviti. Upravo iz ovih razloga što sam rekla što je jako važno se širi ta lepeza proizvoda. Drugo što je jednako važno jeste da Gamaleji institut važi u principu za jedan jak centar i mi, kao što smo i tokom ljetnjih mjeseci prošle godine u nekoliko navrata isticali, da mi vjerujemo, s obzirom na njihovu dugogodišnju tradiciju i kapacitete, da su oni ispoštovali te vrlo rigorozne standarde i zahtjeve kada je riječ o predkliničkim i kliničkim fazama ispitivanja. Međutim, naravno, dok Svjetska zdravstvena organizacija ne zaprimi dosije, dok se ne uvjeri, dok pažljivo ne sagleda sve rezultate, mi nećemo moći da se izjasnimo. Na početku priče o vakcini Svjetska zdravstvena organizacija insistirala na tome da one budu ravnomjerno raspoređene. Kako onda danas imamo situaciju da su bogate države nabavile milijone doza, a siromašne tek desetine? Neki još nisu nijednu dozu dobili. Jeste. U principu svi mi jako dobro znamo i vidjeli smo da se COVID-19 pandemija uspostavila kao jedan globalni izazov i kao uvijek u životu globalni izazovi traže globalna rješenja i ovo što kažete, COVAX platforma jeste dio tog globalnog rješenja i podsjetit ću da je 192 zemlje pristupilo COVAX-u i podsjetit ću i to da je plan zapravo Svjetske zdravstvene organizacije i naših globalnih partnera Gavija koji implementira COVAX i CEPI-a zapravo da 2 milijarde doza bude distribuirano, da ovo ne bude, kao što smo više puta potencirali, utakmica gdje će biti samo jedan pobjednik, da vakcina mora da bude globalno dobro i ono što je vanredno važno, da je dio tog plana zapravo da u prvih 100 dana ove godine vakcine kroz COVAX budu dostupne svim zemljama širom svijeta kako bi zaštitili pod broj 1 zdravstvene radnike i pod broj 2 onu drugu jednako važnu prioritetnu kategoriju, a to su stara lica. E sad, ovo što ste vi rekli, posmatrano i analizirano kroz brojke raspoložive, nažalost, dešava se da imamo situaciju od nekih, recimo, 40 miliona koji su do sada administrirane. 95% je došlo u ruke nekih desetak najbogatijih zemalja svijeta. Sa druge strane, imamo isto tako i situaciju da je 25 doza, ali bukvalno 25, ne 25 hiljada ni miliona, nego 25 doza je došlo u jednu najsiromašniju zemlju svijeta sa najnižim nivom i stepenom razvoja. O kojoj državi govorite? Morala bih da provjerim. Vidjela sam jutro sa ovu skalu i pregled zemalja. To je zaista nešto što je neprihvatljivo. Mislim, sa jedne strane, je li potpuno je legitimno i opravdano da zemlje pokušavaju da pribave vakcine i da vakcinišu one svoje prioritetne grupe. Je li, kao što sam rekla, zdravstvene radnike, stara lica, osobe sa komorbiditetima. Međutim, potpuno je neprihvatljivo da imamo situaciju upravo i ovakvu. Da sa jedne strane imamo zemlje koje će do kraja ove godine vakcinisati i svoje građane, stanovnike koji su mladi, koji su zdravi, da u drugim zemljama imamo situaciju da ne mogu ni svoje zdravstvene radnike da vakcinišu. A sve to se negdje u principu dešava, nažalost, iz više razloga. Jedan od njih je bez sumnje taj što vidimo da zemlje ipak imaju te neke duple standarde i da zemlje u principu imaju te neke dvije agende. Jedna je ona retorička gdje se zalažu za jednakost i pravičnost u toj distribuciji i raspodjeli, a ovamo sa druge strane vidimo evidentno je da bajpasuju COVAX, što rade da oni u principu prave te bilateralne dilove i sporazume sa ovim proizvođačima, a sa druge strane isto tako vidimo i da ovi proizvođači ciljaju u principu regulatorne vlasti u bogatim zemljama jer to je stvar profita. I zato je vrlo jedan izvjestan scenarij da je to jedan u suštini put koji vodi haosu u jednom nekoordiniranom odgovoru. I vi znate, mi smo više puta sada potencirali da sa vakcinom ono svjetlo
na kraju tunela je mnogo jašće i mnogo intenzivnije. Međutim, ja se lično plašim i zabrinuta sam da sa ovakvim ponašanjima, ako ne budemo stali njemu na kraj, da vrlo lako može se desiti to svjetlo na kraju tunela bude jedna lokomotiva koja ide nama u susret. I upravo zbog toga je i naš generalni direktor i potencirao, tražio više transparentnosti od zemalja koje prave te bilateralne dogovore, a također i od proizvođača da se ustupe te doze vakcina kroz COVAX, a ne kroz bilateralne sporazume. Nemamo još puno vremena, imamo još nekoliko pitanja, pa da budemo konkretni. Da li je Crna Gora spremna za vakcinaciju, u smislu jesmo li obezbijedili taj hladni lanac ako već insistiramo na Pfizerovoj vakcini? Znate kako, pripremiti se za administriranje vakcine je jedan monumentalni poduhvat i on podrazumijeva mnogo više od tog hladnog lanca. Ono što ja mogu da potvrdim jeste da je Crna Gora napravila jedan vrlo detaljan plan na temelju vrlo detaljnih sveobuhvatnih procjena kapaciteta, da je bez sumnje obezbjeđivanje uslova i ultrahladnog lanca prepoznat kao jedan od prioriteta i izazova i što je važno da su pokrenute aktivnosti na planu nabavke dovoljnih količina i obezbjeđivanja kapaciteta za hladni lanac, ali kao što sam rekla, nije hladni lanac jedina stavka u tom setu, da kažem, priprema. Ono što je dilema jesu preporuke ko smije, a ko ne da primi vakcinu. Vi za sada raspoložete podacima jedino za Pfizerovu vakcinu, ali budući da će to biti prva vakcina koja će se koristiti u Crnoj Gori, da nam evo odgovorite. Da li osobe sa hroničnim oboljenjima mogu primiti ovu vakcinu? U principu, kada su sprovođene kliničke studije, klinička ispitivanja, upravo je posebna pažnja u ovoj fazi 2 i fazi 3 kliničkih ispitivanja, posebna pažnja je bila na osobama koje imaju hronično oboljenje sa komorbiditetima i ono što je kao rezultat tih kliničkih ispitivanja utvrđeno jeste da su to upravo osobe, znači osobe koje pate od hipertenzije, od dijabetesa, problema sa jetrom, koje imaju problema sa bubrezima, oštećenje bubrega, zatim također osobe koje su HIV pozitivne, osobe sa hepatitisom B i C, da su to zapravo osobe i stanje i oboljenja koja indikuju, koja preporučuju upotrebu ove vakcine. Ko ne bi smio da primi ovu vakcinu? U principu, mi za sada, moram da kažem, imamo vrlo ograničen, da kažem, jedan set tih naučnih dokaza i upravo iz tog razloga, recimo, naše savjetodavno ekspertsko tijelo na globalnom nivou je preporučilo, primjera radi, da kada je riječ o trudnicama, vakcina ne bude administrirana. Slična je situacija i sa dojiljama. Međutim, uvažavajući činjenicu da se radi o vakcini koja koristi jednu novu eksperimentalnu biotehnološku platformu, gdje se u principu ne unosi ni umrtvljeni virus, ni njegov protein dio tog virusa, već samo jedna genetska informacija o tome koja je dovoljna da pokrene se imuni odgovor. Mi vjerujemo da je ona vrlo vjerovatno bezbjedna i upravo zbog toga preporuka u suštini glasi da samo ukoliko je do daljnjeg, dok se ne generišu novi dokazi, da ukoliko je trudnica ili dojilja, recimo zdravstveni radnik ili ukoliko je osoba koja upravo ima neko hronično oboljenje, u tim slučajima treba administrirati. Može li neko koji je primio vakcinu za sezonski grip primiti i ovu vakcinu protiv virusa korona? Prema raspoloživim dokazima koje imamo, preporuka je da treba da se napravi pauza od najmanje 14 dana. Znači, postoji taj interval između administriranja jedne i druge vakcine. Dilema je koliko može da traje taj period između prve i druge doze vakcine protiv virusa korona? Kroz ove kliničke studije i ispitivanja ustanovljeno je da prva i druga doza Pfizer-BioNTech-ove vakcine treba da bude administrirana u intervalu od 21 do 28 dana. U izuzetnim slučajevima, pod broj 1 kada je riječ o zemlji koja je suočena sa tim ograničenim količinama doza vakcine i kada se radi o epidemiološkoj situaciji koja je, recimo, vrlo alarmantna, onda u tom slučaju to naše savjetodavno tijelo na temelju raspoloživih dokaza je preporučilo da je moguće prolongirati taj interval između administriranja prve doze i druge do nekih 42 dana. A znači li nam samo, recimo, da primimo jednu dozu vakcine?
U principu, sva ispitivanja koja su rađena, ona su rađena na temelju analize efekata djelotvornosti prve i druge doze, ali svakako su, i to je jedna, da kažemo, tema za koje se sad sprovode definisani novi protokoli i planirano je dodatno istraživanje. Možemo li primiti prvu dozu jedne vakcine, a drugu neke druge? I može li to biti bilo koja vakcina ili moramo voditi računa koja je? Prema raspoloživim dokazima, taj takozvani mix i matching, u smislu upravo ovo što ste vi rekli, da se kombinuju recimo Pfizer-BioNTech-ova sa Moderninom, koje su primjere radi vakcine koje koriste iste biotehnološke platforme. Raspoloživi dokazi upućuju da to sada u ovom trenutku nije moguće, ali opet kažem i to je jedna od tema koja je u stvari na agendi za dalje i dublje istraživanje. Svjetska zdravstvena organizacija daje državama financijsku podršku. Možete li nam reći koliko je Svjetska zdravstvena organizacija pomogla Crnoj Gori u borbi protiv virusa korona? Vi znate, mi smo strateški partner vlade Crne Gore i Ministarstva zdravlja i da u principu naša podrška je zaista sveobuhvatna i da je to podrška i u smislu mobilisanja ekspertize sa različitih nivoa naše organizacije i sjedišta i Ženeve i regionalne i specijalizovanih centara i također sa nivoa nacionalne kancelarije, da ona podrazumijeva također i mnoge programe i aktivnosti u smislu jačanja kapaciteta, ali s obzirom na ove okolnosti mi smo također jedan značajan dio i dijagnostičke opreme nabavili, dijagnostičkih kitova, zatim neke opreme za nadzor i u principu u ovih par mjeseci, negdje od oktobra, zaključno sa početkom januara, to je negdje bilo oko 450-500 hiljada eura, ali opet kažem, to su samo znači finansijska sredstva koje smo mi izdvojili dominantno za jačanje laboratorijskih kapaciteta, nabavku dijagnostičkih kitova, jedan dio ove opreme, a prošle godine smo također imali jedan značajan dio nabavke, tako da možda u ovom trenutku je to negdje sve ukupno. Kada je riječ o medicinskoj opremi i dijagnostičkim kitovima, mislim da je to negdje oko 850 hiljada dolara. I evo za kraj da čujemo šta se desilo sa timom Svjetske zdravstvene organizacije koji namjerava da u Kini istraži porijeklo ovog virusa. Da li je to istraživanje već počelo? Naš ekspertski tim je tamo. Bilo je nekih, da kažem, izazova da se obezbijedi da taj multidisciplinarni, multinacionalni ekspertski tim stigne u Wuhan, ali ono što je sada jako važno jeste da su oni tamo, da iako je u toku njihov karantin, oni i tokom karantina rade, imamo intenzivne konsultacije sa kineskim zdravstvenim vlastima i svi, da kažem, željno iščekujemo rezultate, jer veoma je važno da i Svjetska zdravstvena i sve zemlje svijeta dobiju pravu informaciju o tome šta je zapravo izvor bio ove infekcije, kako i zbog ove pandemije, tako i prosto neophodno da bismo i buduće slične situacije mogli da preveniramo na vrijeme. Hvala vam mnogo na izvanredno. Hvala i vama.